Pa, naravno, ja ne znam prave njihove planove, to vjerojatno malo koji zna, ali ono što može da se nasluti od onog što se dešava po karti i onog što oni i kažu povremeno, cilj je prvo da se uništi kompletna vojna infrastruktura u Ukrajini. I jer je krajnji cilj također da Ukrajina bude neutralna zemlja. Ali pitanje je na koji način postići te garancije. Jer u nekadašnjem međunarodnom poretku bilo je više sila koje se dogovore. Postojali su međunarodne institucije koje su garantovale te ugovore o neutralnosti, recimo. Međutim, sada ne postoji nikakav dijalog među velikim silama i pitanje je ko to može da garantuje. U svakom slučaju, prvi cilj je uništavanje vojne infrastrukture koja nije mala. Razumijem, Ukrajina je naslijedila sovjetsku infrastrukturu, a Ukrajina je bila jedna od zemalja prema zapadu i tu je ogromna infrastruktura. Drugo, Ukrajina, bez obzira na ove neonaciste koji praktično vode tu zemlju, ona još uvijek ima ili je imala dosta respektabilnu vojnu silu. To je velika zemlja. Znači, potpuno uništenje vojne infrastrukture koja bi mogla biti opasna za rusku bezbjednost. Drugo, da se otkloni pristup ruskoj granici. Znači, da se potpuno obezbedi ruska granica. Treće, da se otkloni pristup Ukrajine, kako god ona bude, Crnom moru. Ukrajina, stara Ukrajina, do 1922. godine, ona nije ni bila na Crnom moru. To je sve Rusija. Prije toga Turska imperija, pa onda Rusija. Prema tome, ta nova Ukrajina će, po mom mišljenju, neće imati pristup Crnom moru. Tu je onaj gore dio stare Ukrajine, to će vjerojatno biti Ukrajina. I sad je problem ovdje sa zapadnom Ukrajinom, Galicijom, koja je nekad bila Austro-Ugarska. Tu ima raznih apetita. Mislim da Rusija nije zainteresovana za taj dio, uopšte zbog strukture stanovništva, religijske strukture. A ove susjedne zemlje, čije su tradicionalne teritorije ostale tu, u tom dijelu, pa postale Ukrajina od 1939. godine, ja ne znam kako će se one u svemu tome ponašati. Dalja posljedica, koja može biti mnogo ozbiljnija nego ovo čemu, ovo su političke neke posljedice, naravno za ljude koji su stradali u Ukrajini, za njih je to najveća posljedica. Ali posljedica će do ove sankcije koje je Amerika natjerala Evropu da prihvati sankcije prema Rusiji, to će dovesti do jedne ozbiljne ekonomske stagnacije Evrope, prije svega Njemačke. Vremenom ta stagnacija privredna će dovesti do teškog života, velike broje nezaposlenih i na duži rok Evropa i u ekonomskom smislu, ne samo političkom, nego i u ekonomskom smislu, neće biti ušte više važna. To je već sada jasno i može da izgleda nevjerovatno da savremena Evropa pristaje na to samoubistvo. Ali takva je politička struktura, Amerika kontroliše finansijske tokove u Evropi i jednostavno onaj ko bi sad iskoračio doživio bi lošiju sudbinu nego Ukrajina od strane Amerike. Rekli ste da im je cilj da se reše da bude, da kažem, Ukrajina bez tog strateškog naoružanja, međutim, ruska vojska je to do sada sve već odradila, oni su njima uništili 86 jedinica sistema S-300. To je najznačajnije. Potopili su im komandni brod. To, naravno, kod nas u medijima ništa o ovome nije javljeno. Ovo su, iako su ovo potvrdile obe strane, potopili su im komandni brod. Fregata je u pitanju. Do sada je 498 Rusa stradalo u tom sukobu. Ovo su informacije do kojih sam uspeo doći. Govorim do trenutka. Da, kažem, moje informacije su da oko 2000. Ruski vojnik je poginuo. Do sada. 2000? Oko 2000. Da, s druge strane nama se plasiraju... Nema rata bez žrtava, da se razumije. S druge strane nama se plasiraju uništenje tri tanka T-64 i
uništeno je još jedno vozilo, u pitanju je vrednost od nekih 20-30 hiljada evra, a ovde su u pitanju milijarde evra koje su Rusi njima uništili. Šta je tu još preostalo zapravo od ukrajinske te velike Rusije? Pa ima, to je ogromna infrastruktura nasljeđena od Sovjetskog saveza. Drugo, Zapad je za ovih 8 godina doturio u Ukrajinu ogromne količine oružja. To je neverovatno kolike su količine doturene i koliko je napravljeno tih novih centara. Prema tome, to još nije završeno. To još nije završeno. I, naravno, niko ne može nikada kaže koliko će jedan rat da traje. To ne može nikada kaže. Tako da i ovaj rat, ja vidim da su neke ključne veze unutar te strateških struktura Ukrajine već pokidane. Tako da možda neće baš previše, ali niko ne može da kaže koliko će još da traje. U prevodu, ruska procena je očigledna da ciljevi ove operacije još nisu završeni ili postignuti svi ciljevi. Pomenuli ste oblast Galiciju. Da li postoji mogućnost da će to biti da tu oblast Rusija sutra dodeli Poljskoj ili nekoj drugoj zemlji? Pa, to sad ne može samo Rusija. I da to bude raspad Evropske unije, definitivno. To sad ne može samo Rusija da uradi. Prvo, Rusija, koliko vidim, ona je tamo samo pokušava da uništi te vojne centre, ali nema namjeru da ulazi u zapadni dio Ukrajine. E sada, jednog dana, jer ta nova definisanost Ukrajine, ta nova struktura Ukrajine će ipak morati negdje na nekom međunarodnom nivou da se ovjeri, da kažem, da se postigne dogovor. E sad, da li će na toj uslovnoj konferenciji o tome, da li će se postići dogovor da Poljska dobije, ili Mađarska, zavisi koji dio, čak i Slovačka i Rumunija, da Rumunija manje, ali to je sad veliko pitanje. Jer to je, znate, to je potpuna promjena situacije. Vjerovatno bi Rusiji to odgovaralo, jer bi se oslobodila tog takozvanog unijetskog dijela Ukrajine, koji je inače i centar mržnje, izvorište mržnje, ili sad kako već zovu neonacizma. A istovremeno, kad bi se to odvojilo, onda se stiče pravo da i ove dvije republike u Donbasu, koje su proglasile nezavisnost, Rusija ih priznala, da i one onda imaju pravo da ne budu Ukrajine. Ali, kažem, to su sve ovako procjene na osnovu onoga što se sada događa. I vrlo je teško procjeniti šta će se u buduće događati. Ne mislim na rat, nego uopšte taj međunarodni ambijent u kome bi trebalo ta nova Ukrajina i nova situacija da se definiše. Biološko oružje i laboratorije za proizvodnju istoka. Ja sam promislio da je to neka teorija zavere, međutim sada oni zvanično, ruski zvaničnici pričaju o tome. Pa prvo, Amerika je priznala da ima, da te laboratorije postoje. I tu, naravno, Amerika je priznala zbog toga što je to po savjetu takozvani PR agencija. Jer u PR agencijama postoji mišljenje kada se uhvate u nečemu, odmah priznajte i to nestaje iz novina. A kad ne priznate, onda se to vrti dalje, dalje, dalje i samo još veći problem. Ali u svakom slučaju su priznali. Da, te laboratorije postoje i u Gruziji, ne samo u Ukrajini. Ono što je za Rusiju važno, bilo je nešto i u Kazahstanu. I to je zaista jedan ozbiljan problem. I ja lično mislim da i kad se rat završi, kako god da se završi, da ta priča neće stati oko tih bioloških laboratorija. To ima i dokaz da oni su to koristili za biološke ratove. I mislim da će ta priča o biološkim laboratorijima u Ukrajini i u Gruziji možda i najduže trajati, jer ima zemlja, Kina je veoma zainteresovana za to, zbog toga što je Kina svjesna da je krajnji cilj destabilizacije Evroazije Kina. Rusija nije veliki konkurent Americi, u cjelini gledano. Jeste u oružju i u nauci, ali u svim gledanju nije. Međutim, pravi konkurent, pravi rival Americi je Kina. I Amerikanci ne kriju da u stvari je njihov krajnji cilj Kina. Tako da mislim da će ta priča o biološkim laboratorijima u Ukrajini
i u drugim ovim zemljama u Evroaziji, da će da potraje i da će Kina, prije svega Rusija, od toga neće odustati. I to će potrajati godinama, možda čak i nekim suđenjem i tako. Zašto je to njima trebalo? Da li je to tačno da su htjeli naprave neki virus koji može na određeni gen? Kakve su to... Pa ne, to je dio, naravno, da se razumijemo, sve velike sile razvijaju biološko oružje. To uopšte nije, to nije tajna, jer biološko i hemijsko oružje je dio arsenala. Pitanje je samo da li neka zemlja ima kapacitet da to razvija ili nema. Ovdje je problem što je Amerika počela da primjenjuje biološko oružje sa granice Rusije na Rusiju. Sutra je vjerojatno prema Kini, još nije uopšte otkriveno kako je do te korone nesretne došlo, odakle se ona širi, uslovno rečeno koje emituje i tako dalje. Tako da je to jednostavno jedna faza hibridnog rata koju Amerika sprovodi protiv onih za koje misle su njeni neprijatelji. Inače, još jednom da kažem, sve velike sile razvijaju biološko i hemijsko oružje, to nije.